Uvijek kada neki veliki poduzetnik treba paruljina, a on počne prijetiti hrvatskom narodu po medijima. Pa se tako javio i vlasnik izvjesnog festivala na Jarunu. Dobro, festival je urban, rock and rolleri dolaze, neki vrlo ugledni, svjetski značajni i tako dalje. Ali, kume dragi, to je tvoj privatni festival. Živimo u kapitalizmu, zaradi pare, organiziraj festival i neka taj festival bude financijski isplativ. Ali ne bi on tako, on bi da grad, koji grad Lebati, nema grada, ima građana grada Zagreba koji pune proračun grada Zagreba, dakle on bi da građani grada Zagreba financiraju njegov festival. Grad, takozvani, a građani zapravo, Zagrepčani, financiraju već njegov festival sa 2.600.000 kuna, što u parama, a što u nekim besplatnim uslugama koje grad daje. A on kaže da na zapadu takvi festivali se financiraju od razno raznih gradova, valjda bogatih koji ne znaju što će sa parama, pa onda oni ne samo što festival zasipaju parama, nego organiziraju podzemne željeznice, nadzemne željeznice i sve voze na festival, jel u ovom slučaju na Jarun, da bi jel te gazda festivala bio što bogatiji i što više zarađivao. On se poziva na kulturu, jer ako ne bude tog festivala, Zagreb će biti kulturno osakaćen. Zagreb je kulturno osakaćen od stoljeća 13. jer mi smo neobrazovan, neškolovan narod. Dakle, za jednu određenu ekipu ljudi ti radiš festival, radiš i za strance koji dolaze svaka čast, ali sve to ne može proći, a da mi plaća. On bi dakle da on 70% plaća svoj festival, a 30% strateški partner grad Zagreb, dakle građani grada Zagreba, što je 2.600.000 puta 3, pa je lako izračunati da je to 1.000.000 malo više eura. Dakle, mi plaćamo 1.000.000 eura za njegov festival. Tako je on sebi namislio. Onda priča stvari koje uvijek pričaju takvi koji po medijima toroču, imaju jel te prostor, valjda i potplate kojeg novinarčića kvazi, da on tako piše. Pa on priča da ti stranci ostavljaju 100 eura dnevno i da ostavljaju 5 do 10 milijuna eura u gradu Zagrebu dok traje festival. E pa sad ja pitam, kume dragi, koje istraživanje je to pokazalo? Na osnovi čega ti to tvrdiš i misliš li, kume dragi, da je isto da ti stranci ostave 5 milijuna i 300 tisuća eura ili 9 milijuna i 700 tisuća eura? Dakle, ogromna razlika, kume dragi, prestani nas navlačiti za ušesa, jer mi nismo glupi. Jel zarađuje grad Zagreb 5 ili 10 milijuna eura, hoću da znam i neka mi turistička zajednica grada Zagreba isporuči točne brojke. A ako zarađuje 9 milijuna i 700 tisuća eura, šta će ti naše pare? Onda će ti birtaši, pivare i tako dalje financirati tvoj festival zato što oni zarađuju 10 milijuna eura, ti kažeš u 7 dana koliko traje tvoj festival. Dame i gospodo, maknite svoje smrdljive ručerde iz naših kazana. Kazani su prazni. Kazani su prazni zato što ovdje ljudi gladuju, zato što su ljudi ovdje bili prisiljeni otići u inozemstvo, prognani i poniženi u vlastitoj zemlji. I mi ne možemo se iživljavati i plaćati koje kakve festivale. Možda neke bogate zemlje Europe to mogu, ali ja otvoreno tvrdim neistina, jer dolaze teške krize, jer traje treći svjetski rat, jer nema nafte i plina, jer u Hamburgu, kažu, smanjuju troškove kuhanja, grijanja, klima, utječu na Njemce da ne pale klime, jel im je vruće pa pale svake 3 sekunde. Dakle, i velike, moćne evropske zemlje štede. I sasvim sigurno Hamburg neće plaćati privatni
festival glazbeni, ma koliko velike zvijezde dolazile, ma koliko to bili urbani momci, ma koliko Zagrebu na ponos bilo to što je došao Nick Cave, na primjer, ali s druge strane, koliko, molim vas, lijepo otićemo na bilo koju tržnicu, na Dolac, evo, pa ćemo pitati one tamo koji kupuju i kumice koje prodaju, tko je Nick Cave, a ona će reći, mo, ko, prema tome, dame i gospodo, o svom trošku radite, želite imati televiziju, plaćajte si svoju televiziju, želite portal, plaćajte si, želite koncerte, plaćajte i zarađujte. Kapitalizam je takav sustav, mi smo se odlučili prije 30 godina za njega, takav sustav gdje ti zarađuješ, samo je nebo granica, kreativan, idejan, pametan, sposoban, sve, ali, kume dragi, još jednom kažem, mrš iz naših kazana, mrš iz naših para, jer nama treba, nama trebaju vrtići, nama treba da zbrinemo svoju djecu, a vi, kažem, kako vam volja, ako se ne možete baviti glazbenim festivalima, pa se prekvalificirajte na nešto drugo. Ja sam bio vrhunski novinar sa nacionalnim nagradama, pa su me bacili na cestu, pa evo, koje kakvi jalnuški psihopati kažu nek vozim gnoj u Sesvetskom Kraljevcu. Pa i vi, ukinite festival, idite u Sesvetski Kraljevac, pa vozite gnoj seljacima.